oldtimeri na sajmu turizma. Citroen, Traktion Avant. Velika revolucija u istoriji automobila kada je izašao Citroen. Čak i Ajkula, njegov motor koristila. 300, sad omiljen među oldtimeristima. Kada je počeo se proizvodi 60. godina, vozili su ga državni funkcioneri, direktori firmi. 80. godina su ga vozili porodični ljudi, 90. godina naši najsiromašniji sugrađani koji nisu imali mogućnosti drugi auto da kupe. Ovo je Mercedes. Urađen sa dosta originalnih delova. Motor je njegov original. Na istom mestu sportski Mercedes Cristać.